Fudbalski klub Mladi Krajišnik iz Kukulja osmi put je organizovao donatorsko veče na kojem se ove godine okupilo više od 400 članova i prijatelja kluba. Ogromnu podršku naš fudbalski klub ima, Mladi Krajišnik i to cijene, što direktno, što indirektno, znači Mladi Krajišnik jednostavno, što bi rekli, ima budućnost za naredne periode, za naredne godine. Možda je to i pozitivan razlog od dolaska ljudi što je u našem klubu zastupljeno više, znači najviše radimo sa domaćim igračkim kadrom, sa tim momcima iz sela, znači ne baš iz Kukulja, znači ovdje susjednih sela, na Karađorđevo, Petrovo selo, Lilić. Znači cilj je da se prikupe sredstva, da naš fudbalski klub ima kako bih rekao, finansijska sredstva da može da funkcioniše, da plati sudije, osnovne troškove, održavanje terena, takmičenja, kupovne opreme, pomoć od opštine Srbac, imamo isto jednim dijelom i ovo je jedan drugi dio koji mi možemo sa tim oba dijela, znači opštine i ovim večeras i normalno mještanima ovako kad je utakmica koji nam pomognu, uspijemo to znači da funkcionišemo, da radimo. Podršku klubu na ovim večerima svake godine pruža profesor dr. Vojislav Trkulja, direktor Poljoprivrednog instituta Republike Srpske, koji je rodom iz Kukulja. Fudbalski klub Mladi Krajišnik ima za nas izuzetno veliki značaj i zaista je lijepo i mislim da ima posebnu važnost da mladi ljudi ostaju ovdje. Sport znači puno, ovaj naš društveni dom zaista je centar društvenog života i posebno je dirljivo kad vidimo kako je veliki odaziv gostiju iz okolnih opština, iz ovdje iz našeg mjesta, iz okolnih mjesta, sve sa jednim ciljem, da podržimo fudbalski klub, da mladi ljudi igraju ovdje, da ovdje ostaju, da ne moraju da idu i da im pomognemo da zaista fudbal, s obzirom da klub ima preko 40 godina tradicije, da nastavi da se bori, da se ljudi okupljaju i da sve one lijepe stvari koje sport sa sobom nosi mogu sebi da priušte. Mladi Krajišnik se takmiči u područnoj ligi Gradiška. Nakon 15. kola zauzima 9. poziciju sa 15 bodova. Velika prednost je kluba što imamo dosta domaćih igrača. Nastojimo uvijek da budemo tu negdje u sredini tabele. Nemamo ambicija da idemo dalje. Znači uvijek smo tu i eto ovo večeras organizamo za nas da imamo sredstva za takmičenje u daljem periodu i to je ono nešto što vam nedostaje u klubu? Ono što... Ne. U suštini sve imamo, sve nam je obezbijeđeno. Mogu puno da zahvalim braći Vidović koji su tu najviše, pogotovo Radojica. Da njega nema jednostavno klub, vjerojatno ne bi opstao. Specijalni gost donatorske večeri koji je uz muzičare zabavljao se prisutne bio je Baja Malik Ninja.